što se tiče lokalne samouprave, mi značajna sredstva izdvajamo za naše sportske klubove i za unapređenje sportske infrastrukture. Jedan događaj koji nas očekuje u perspektivi 2020. godine, to je školska olimpijada. To je izuzetan poduhvat, bit će oko 7000 takmičara na školskoj olimpijadi, to je zahtevan posao. Mi smo identifikovali probleme koje imamo u smislu nabavke sportskih rekvizita i rekonstrukcije nekih fizičkih sala, sala za fizičko, za fizičko vaspitanje. Krenuli smo u realizaciju poboljšanja uslova za naše sportske klubove, za poboljšanja ambijenta, odnosno uslova gdje bi oni trenirali, i na kraju dočekamo spremnu tu 2020. godinu sa rekonstruisanim salama i sa nabavkom sportskih rekvizita. Za sljedeću godinu su planirane u sredstvu preko sportskog centra nabavka prema njihovom planu i programu nekih sportskih značajnih rekvizita, a od sljedeće godine komisija je išla na terenu i utvrdila neke nedostatke i utvrdila radove koji treba da se izvedu naravno 3 godine da bi se neki sportski objekti stavili potpuno u funkciju i da bi bili adekvatni i da bi na kvalitetan način organizovali školsku olimpijadu. Ono što nas skoro očekuje, ajde kažem kao uvod za tu školsku olimpijadu, to je sportski izazov. To je manifestacija koje je inicirao Olimpijski komitet Srbije sa generalnim pokroviteljem akcije Coca-Colom. Coca-Cola je najstariji pokrovitelj Svetskog olimpijskog komiteta i cela ideja te sportske manifestacije, tog sportskog izazova je da se ljudi u Srbiji pokrenu da se bave fizičkom aktivnošću kao uslovom za zdravlje i kao vidom aktivnosti koji pospešuje zdrav način život. Dešavajući se, centralna manifestacija bit će na trgu Pirotskih ratnika 7. oktobra od 12 do 15 časova. Grad Pirot i grad Zaječar učestvovaće u takmičenju. Takmičenje je simbolično, kao što sam malo pre rekao, cilj je da se što više ljudi izvedu na trgu u to vreme i da se bave fizičkom aktivnošću. Nosioci tog programa biće naši sportski klubovi, 51 sportski klub, škole i neke nevladine organizacije. Grad, svaki od gradova, i grad Pirot i grad Zaječar, imaće po svog kapitena. Kapiten biće naš olimpijac, olimpijac koji je učestvovao na svetskim olimpijskim igrama. Pobednik grad, u zavisnosti od broja ljudi koji izvede na ulice da se bave fizičkom aktivnošću, proglasit će se kao pobednik, a imaće simboličnu nagradu da grad pobednik istakne zastavu u suparničkom gradu, zastavu svog grada. Obezbeđene su i druge nagrade prema broju prijavljenih učesnika iz sportskih klubova. Olimpijski komitet je štampao 700-800 majica i te majice Olimpijskog komiteta Srbije biće podeljena učesnicima, odnosno ljudima, takmičarima iz klubova. Također, kompanija Coca-Cola je obezbedila nagrade za jedan kviz koji se zove Potraga za blagom. To je kviz gde ljudi prepoznaju naše turističke objekte ili sportske objekte, identifikuju ih i onda brzo treba da ispune cilja, to je da odu do njih, da uzmu to blago, da se vrate na toj centralnoj administraciji, odnosno na Gini, donesu, i kompanija Coca-Cola je za naše građane, ljude koji se prijave da učestvuju u kvizu, obezbedila pakete kompanije Coca-Cola. Također, najbolja škola koja izvede najveći broj učenika i roditelja te dece, dobit će sportske rekvizite. Centralna manifestacija, kao što sam rekao, na trgu Pirotskih ratnika, a ceo program vodit će animatori i ljudi iz Olimpijskog komiteta Srbije, a imaće priliku, naravno, i da se naše škole i klubovi na toj centralnoj bini predstave, a nacionalni mediji imaju obavezu, pošto je to akcija Olimpijskog komiteta i organizuje se četvrti put po Srbiji, prenosit će celu manifestaciju, tako da biće pokrivena
bit će tu ljudi iz Pinka, iz RTS-a, iz Prve, iz B90. Još jedan način za dobru promociju našeg grada. Normalno, to je prilika da pokažemo da smo mi stvarno grad sporta i da imamo mnogobrojne klubove koji adekvatno rade i da pokažemo da smo, da ono kako slovimo u Srbiji kao grad sporta, to i dokažemo. Na kraju krajeva i Olimpijski komitet nam je ukazao čast odabravši nas da učestvujemo u toj manifestaciji, da smo mi stvarno i video je da smo mi stvarno, prepoznali da smo mi stvarno grad sporta. Takođe, nadovezujući se na ovu priču, pre mesec i po dana mi smo raspisali konkurs za dodelu sportskih stipendija. Sportske stipendije se dodelju na osnovu godišnjih programa klubova, to je novina na osnovu novog zakona o sportu. Tako da smo imali 30-40 aplikacije i odabrali 13 naših vrhunskih sportista kojima smo dodelili stipendije sportske. Vrednost stipendije je 630.000 dinara, a dodelili smo 13 stipendija. Bila su dva kriterijuma za dodelu stipendija. Prvi kriterijum kod pojedinačnih sportova je bio da su takmičari iz pojedinačnih sportova identifikovani pri nacionalnim savezima i označeni kao perspektivni sportisti, dok za kolektivne sportove nam je kriterijum bio učešće potencijalnih kandidata za dodelu stipendija u bilo kakvoj reprezentativnoj aktivnosti ili selekciji pri nacionalnom savezu.